Industrije mesa do sada su isporučile oko 900 komada jagnjećeg mesa, kaže Vladimir Perović, predsjednik udruženja penzionera Nikšić, i dodaje da isporuka po mesnim zajednicama teče planiranom dinamikom. Isporuka bi trebala da bude negdje gotova do 10. A onda počinje druga isporuka drugih artikala za koje budu penzioneri zainteresovani. Pa uglavnom mi ćemo imati za sve penzionere, takav je ugovor potpisan sa mesnim industrijama. Koliko će se prijaviti? Otprilike prijavio se oko 6.000 do 6.200 penzionera, to su oni koji otprilike uzimaju zimnicu. Mi imamo 32, odnosno 33 mjesna udruženja penzionera. Manje udruženja spojimo po 2-3, s tim što prevoz ide do njihovih mjesta boravka njihovoga, i idemo, prvo smo počeli od centra gdje su veća udruženja, tako da zaista smo zadovoljni sa početkom ove isporuke. I ove godine je počela rano, prošle godine je bila kasno, pa su neki penzioneri ostali nepodmireni. Ove godine mislim da bi trebalo da bude sve okej. Penzioneri će, kako je saopšteno iz Saveza udruženja penzionera Crne Gore, plaćati meso po ceni od 8,20 € po kilogramu, na 8 beskamatnih rata. Perović navodi da penzioneri uzimaju količine mesa u skladu sa svojim budžetom i da će u drugoj transi biti veći izbor. To će biti, znači, svinjske polutke, bit će juneći čereci, paketi po poručbi i po standardima njihovim koji spakuju. Znači, moće da se pruži onoliko koliko i može i da mu dozvoli sami takulin, što bi rekli naši. Ali, boga mi, isto 450 € minimalna penzija, velike su cijene, moramo da kažemo da ne može penzioner, nema mogućnosti mnogo da se pruži da kupi toliko veliku zimnicu, ali šta će? Tavori se nekako na 8 mjeseci odloženo plaćanje, pa opet nekako koristi penzionerima. Penzioneri koji su članovi udruženja se za isporuku jagnjećeg mesa mogu upisati do 12. oktobra, navodi Perović, nakon čega počinje prijavljivanje za ostale namirnice.